Dobroveče, uvaženi gledaoci, počinje Naglas. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se prošlog utorka dogodila na putu Cetinje-Budva, kada je autobus preduzeća Papović iz još uvijek nepoznatog razloga probio bankinu i sletio u provaliju u mjestu Obzovica, poginule su dvije osobe. 22 su povrijeđene, dok su tri, prema pisanju medija, prošle bez povreda. U autobusu je, podsjetimo, bilo 27 putnika. Što je uzrok ove tragedije? Na što upućuje do sadašnji tok istrage? Na kom je nivou bezbjednost drumskog saobraćaja i u kakvim uslovima rade autobuski prevoznici u našoj zemlji? Ovo su samo neka od pitanja za večerašnje goste. Između ostalog, ovog ponedjeljka pitamo i da li se poštuju zakonske odredbe. Budite sa nama do 21.15. Dobroveče želim Ili Janjuševiću ispred Uprave policije. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Sa nama je Dalibor Milošević, glavni inspektor za drumski saobraćaj ispred Ministarstva kapitalnih investicija. Dobroveče vama i vašim gledalcima. A dobroveče želim i Davor Dokić, izvršnom direktoru NVO Klaster, ujedno predstavnika autobuskih prevoznika Crne Gore. Dobroveče vama. Kažem naravno da smo dostupni na dva načina. Tu je kontakt forma za vas, Facebook stranica naše emisije Naglas RTCG, putem koje možete slati i pitanja, a dostupni smo naravno i na Twitteru, dovoljno ukucati hashtag Naglas kako bi se vaša pitanja i komentari našli u emisiji. Na samom početku predlažem da pogledamo priču naše Marije Radulović. Posjetimo 6 dana od autobuske nesreće. Vozač autobusa je u pritvoru zbog osnovane sumnje da izvršio teško djelo protiv bezbjednosti javnog saobraćaja. Da vidimo i što kažu očevici ove nesreće i čega se sve prisjećaju. Vijest da je autobus letio s puta alarmirala je pripadnike Cetinske službe zaštite i spašavanja da krenu u pomoć. Sami taj poziv da je sletio autobus, odmah smo znali da će biti dosta povrijeđenih i da će na terenu biti dosta teško raditi. Na terenu su bila ukupno 42 spasioca, jer su Cetinjanima pritekle kolege iz Budve i Podgorice. Iako navikli na slične prizore, da ostanu pribrani nije im bilo jednostavno. Mora biti panike među putnicima, jer u suštini vjerovatno nisu ne znali što se desilo i bili su i dezorientisani i osjećao se strah i kod njih i kad smo došli na lice mjesta. Nije lako vidjeti ni dosta krvi i dosta svega, to je za njih ipak šok. Autobus je bio u provali duboko i više od 20 metara. Među prvima do povrijeđenih spustio se Novica Jakić. Bili su ljudi koji su bili zaglavljeni, radili smo sa razvalnim aletom, jedan momak je bio zaglavljen, morali smo da kidamo stub od autobusa da bi ga oslobodili. Bilo je dosta povrijeđenih, zapomažu, svako će prvome da mu se pomogne, ali morate. Išli smo novom redom da vidimo što je prioritet da se završava. Na mjesto nesreće prva novinarska ekipa bila je radio televizije Cetinje. Svjedočili su slozi i solidarnosti tokom čitave akcije. Jedna munjevita akcija i ono što uvijek u ovakvim momentima primijetimo, to je jedna ogromna solidarnost. Ljudi koji su putnici, koji su naišli kolima, su svojim vozilima odvozili ljudi u bolnicu, pružali im prvu pomoć, pomagali osoblju hitne službe. Tako da, koliko god to tragično je bilo s jedne strane i s druge, opet dolazimo do one tačke da je samilost nešto što će u krajnjem spasiti ljudski rod. Iz ponora na nosilima izneseni su povrijeđeni. Spasiocima i osoblju hitne pomoći pomagali su građani. Za 20 minuta akcija je bila završena. Jedan dio putnika je sam izašao iz autobusa. Tu su bila dva mladića koji su prvi pomogli da se to staklo slomi i da se ljudi izvuku iz autobusa, oni koji su mogli da budu, koji su bili mobilni. Poslije sam pokušao od njih da dobio neku izjavu, ali nisu htjeli da pričaju za medije, razumljivo naravno. Ni putnici s kojima smo kontaktirali nijesu željeli da podijele iskustvo od tog dana. 4 povrijeđenih još je na liječenju u kliničkom centru Crne Gore, dok je vozaču autobusa određen pritvor do 30 dana. Dobro, to su neke informacije koje me znamo do sada ove detalje. Pritvor još uvijek traje, 4 još uvijek u kliničkom centru Crne Gore. Podsjetimo gospodine Janjuševiću kako ste tada izjavili. Dakle, u autobuskoj nesreći su poginuli 66-godišnji državljani Velike Britanije, 19-godišnja djevojka iz Podgorice, jedan zaista težak slučaj, zaista velika tragedija. U kom pravcu se kreće istraga? Što su do sadašnje saznanja Uprave policije? Pa tako je upravo, znači, svi smo svjedoci da
je u saobraćajnoj nezgodi smrtno stradala dva lica. S obzirom da je u autobusu bio značajno veći broj putnika, na svu sreću znači nismo imali više stradalih. Uviđaj same saobraćajne nezgode vršio je dežurni državni tužilac. Uviđaju su također prisustvovali veštaci saobraćajne i mašinske struke. Naravno da su službenici saobraćajne policije pružali asistenciju, obezbeđivali lice mjesta. Mi očekujemo da kada se izvrše sva vještačenja, kada se dobiju nalazi vještaka, da ćemo imati i tačan uzrok nastanka ove saobraćajne nezgode. Ono što želim da istaknem jeste činjenica da mi generalno nemamo neki veliki procenat učešća autobusa u saobraćajnim nezgodama, ali zbog same činjenice da se u autobusima prevozi značajno više putnika nego u putničkom saobraćaju, odnosno u putničkim vozilima, svaka saobraćajna nezgoda, teža saobraćajna nezgoda sa autobusima, može zaista da ima katastrofalne posljedice. Opet ponavljam, s obzirom na sami teren gdje je autobus letio... I mislim da je to najvažnije u ovom trenutku da čujemo, dakle, kakve pozicije terena, po čemu je specifična Obzovica i jeste li uopšte? Pa pazite, znači, samo mjesto saobraćajne nezgode nije gledano s aspekta bezbjednosti problematično. Dakle, vi imate jedan potpuno čist kolovoz, znači dobar kolovoz, imate blagu krivinu, dakle u ovom trenutku ne možemo govoriti da je uzrok ove nezgode put. Ono što sa sigurnošću možemo također reći da nije došlo do kontakta sa drugim vozilom. Dakle, vozač autobusa nije ometen od bilo kojeg drugog učesnika u nezgodi ili nekog uređaja. Dakle, vozač je sam sletio sa kolovoza, uzrok nezgode jeste nedržanje vozila na dovoljnoj udaljenosti od desne ivice kolovoza, zbog čega vozač nije držao vozilo na dovoljnoj udaljenosti od desne ivice kolovoza će se upravo i utvrditi dodatnim analizama i vještačenjem. Pričat ćemo naravno još što vi kažete, gospodine Miloševiću, evo i o samom terenu. Pa evo, generalno, znači, s obzirom da inspekcija za drumski saobraćaj vrši neke preventivne kontrole tih prevoznika tokom cijele godine i da smo operativni po terenu tokom cijele godine, složio bi se s kolegom Janjuševićem da sama lokacija saobraćajne nezgode s aspekta puta ne ukazuje na neke značajne probleme u smislu same infrastrukture. Znači, kolovoz je dosta širok, imamo blagu krivinu, tri saobraćajne trake, tako da eto, možemo ovako reći, znači, još uvijek ne bih ništa konstatovao, čekat ćemo naravno izvještaj konačni, ali da mislim da put ne bi trebao biti uzrok nezgode. Dakle, i vi ga u ovom slučaju isključujete. Uloga inspektora za drumski saobraćaj u ovakvim okolnostima? A u ovakvim okolnostima inspektori za drumski saobraćaj nemaju nadležnosti. Kao što sam rekao, mi djelujemo preventivno. Tokom cijele godine vršimo nadzor nad javnim prevozom u drumskom saobraćaju, međugradskim i međunarodnim, kao i prevozom za sopstvene potrebe. I naša kontrola se svodi na kontrolu same dokumentacije u vozilu koja je neophodna za obavljanje javnog prevoza putnika i kontrolu radnog vremena vozača i voznog osoba. Tako, i jedan od bitnih aspekata, neka od pitanja su se otvorila i o njima ćemo razgovarati. Evo za početak, gospodin Dokić, dok nadležni još uvijek pokušavaju, čuli ste, da utvrde sve moguće okolnosti, tu su i neka druga pitanja. Da li je možda tehnički kvar u samom autobusu do ove tragedije mogao da dovede, je li jedini? Jeste li vi u saznanju kao predstavnik autobuskih prevoznika u Crnoj Gori kada govorimo konkretno firmi Papović iz Nikšića? Imate li neka saznanja? Evo, šesti dan kako se dogodila tragedija, jeste li bili u kontaktu sa možda nekim od vlasnika ili kolega? Kao predstavnik velike većine prevoznika u Crnoj Gori, prvo da izjavim saučešće porodicama nastradalih u saobraćajnoj nesreći koja se desila na Obzovici. To je stvarno jedan tragičan događaj koji je sve nas koji se bavimo ovim poslom potresao. Jer sve te štete, sudari, to manje više nije toliko ni bitno. Imamo svi ta osiguranja. Nadoknadi se to na neki način. Ljudski životi su nenadoknadivi. I to je nešto što nas je stvarno, ako svaki put kad se to desi, srećom, što je rekao gospodin Janjušević, ne dešava se baš tako često, mi se jednostavno nađemo u neprijatnoj situaciji. Papovićev autobus je relativno novi, sigurno tehnički ispravan. To će ustanoviti analize, ali po svemu, ovako, znajući s kojim voznim parkom raspolažu kolege, to je jedan dobar autobus i ne vjerujem da je tu išta tehnički bilo.
Na kraju kraja svi smo dužni da imamo i šestomjesečne tehničke preglede, dužni smo da imamo polisu i osiguranja putnika i ja u polisi i sve to, uglavnom to je od Dalibor što kontroliše, uglavnom mi to sve imamo. Svi prevoznici Crnoj Gori imaju dosta obimnu dokumentaciju, tako da sumnjam da je u pitanju tehnički, znači mogao bi čak i da tvrdim da nije u pitanju tehnički problem, nego da je jednostavno nešto drugo. Šta? Ustanovići istrage. Dobro, evo, da kažemo da je vozač identifikovan inicijalima, NS zadobio povrede, dežurni ljekar se o istim izjasnio još na dan same nesreće. On je bio zadržan na neurološkom odjeljenju Kliničkog centra Crne Gore. U startu je određen pritvor do 72 sata. Ono što je javnosti poznato, je možda staro, eto da kažem, i 48 sati, jeste da je određen pritvor do 30 dana u daljem postupanju. Što nas očekuje i generalno posao nadležni, kakav je? Pa pazite, znači, sada je nadležnost na tužilaštvu. Dakle, mi kao službenici uprave policije smo izašli na lice mjesta, obezbijedili lice mjesta, pomogli da se povrijeđenim i putnicima ukaže pomoć, pružili asistenciju tužiocu, vještacima, podnijeli krivičnu prijavu, sada je sve stvar tužilaštva i sudova. Svakako da smo mi tu na raspolaganju i to je naša i obaveza. Sve ono što eventualno bude traženo od uprave policije, a to je usmjereno na utvrđivanju samih uzroka, svakako da ćemo mi i učiniti. Dakle, kakav će ishod biti, vidjet ćemo, znači, sve zavisi od nalaza vještaka. Ja opet ponavljam, ono što sigurno možemo tvrditi jeste da vozač autobusa nije imao kontakt sa drugim vozilom i da nije ometen od bilo kog drugog učesnika nezgode. Dakle, koji je uzrok slijetanja, to će se kroz vještačenje utvrditi. Znači, zaista trebamo svi da budemo svjesni da se nezgode dešavaju nama i mi smo kao vozači najodgovorniji za našu bezbjednost, a kada govorimo o javnom prevozu putnika, vozači svakako trebaju da budu svjesni da oni imaju još veću odgovornost, jer prevoze znatno više putnika i njihova odgovornost je znatno veća i iz tog razloga oni bi trebali da budu još oprezniji od ostalih učesnika u saobraćaju. Dakle, tragedija se dogodila, nezgode se dešavaju svuda u svijetu, niko ne može spriječiti nastanak saobraćajne nezgode. Dakle, mi nastojimo da taj broj nezgoda bude što manje, da imamo što manje povrijeđenih, ali svugdje gdje imate vozila, svugdje gdje čovjek upravlja vozilom, imate i saobraćajnih nezgoda. Ne možemo ni mi biti izuzeti od toga. Evo, nadamo se da nećemo imati, bar ne u skorije vrijeme, neku težu saobraćajnu nezgodu. Opet ponavljam, bilo je dosta sreće da nije bilo i više smrtno stradalih lica. Da, i prosto smo dužni da kažemo, između ostalog, da je nakon što je izvučen iz provalije vozač autobusa ljekarima kazao, a poslije inspektorima u Cetinskoj bolnici, da je pridus osjetio jak bol u potiljačnom dijelu glave, nakon čega je izgubio svijest i prema nezvaničnim informacijama naveo da se ne sjeća pada autobusa u provaliju, niti zna što se zapravo dogodilo. Ali ćemo kasnije uključiti i naravno i tužiteljku ispred Osnovnog državnog tužilaštva sa Cetinje da čujemo i više informacije koliko njima raspolažu. Između ostalog, nažalost, ova tragedija na Obzovici je otvorila brojna pitanja, a to je i koje sve okolnosti uzrokuju ovakav tragičan crni bilans na našim cestama. Zašto se gine na crnogorskim putevima? Što pokazuje iskustvo? Evo da negdje možda približimo građanima na konkretnom primjeru. Ja bih želio da istaknem vezano za ovo radno vrijeme vozača. Sve linije u međugradskom saobraćaju, javnom prevozu putnika, su usklađene sa zakonom o radnom vremenu vozača i pauzama u toku radnog vremena. Tako i konkretna linija na kojoj se nažalost desila ova nezgoda, i ona je sa polaskom iz Nikšića u 9:44, povratak joj je iz Kotora u 13:55 sa konačnim odredištem u Nikšiću 17:10 minuta. Dakle, ako izračunamo radno vrijeme vozača na ovoj liniji u polasku i povratku, vidjet ćemo da se on u potpunosti uklapa u to dnevno radno vrijeme koje je maksimalno 9 sati, a može se produžiti i na 10 sati, najviše 2 puta nedeljno, i čak sa nekim određenim zakašnjenjem od sat vremena. Hoćete reći da u tom dijelu nije bilo prekoračenja? Tako da u tom dijelu dnevnog vremena sigurno nije bilo prekoračenja, jer mi kontrolišemo
generalno sve te prevoznike i oni su u tom dijelu, bar u međugradskom saobraćaju, govorimo o međugradskom saobraćaju, linijskom, dosta ispravni. Ima tu nekih malih nepravilnosti koje ne utiču toliko na bezbjednost saobraćaja. Tokom ljetnje turističke sezone, znate i sami, ne može se proći kroz Budvu i kroz Kotor po 2 sata i tu se mora desiti do određenih prekoračenja, ali nisu toliko značajne. Ono što je problematično jeste da su sve ove linije registrovane svakodnevno. Dakle, ti vozači, ukoliko prevoznik nema dodatno osoblje koje će da zamijeni vozača, voze svaki dan. Oni nemaju to nedeljnu pauzu od 45 sati bez prekida. To je neđe generalno, ajde kažem, najveći problem u međugradskom saobraćaju. Kod međunarodnog saobraćaja je malo situacija drugačija i tu imamo neke u toku sezone onako dosta veće probleme i dosta veće manipulacije koje zatičemo naročito na linijskom prevozu sa Srbijom i sa Bosnom. Je li bilo kršenja tih zakonskih odredbi? Ako govorim konkretno zakon o drumskom saobraćaju u ovom dijelu poštovanja radnog vremena. Pa evo, pošto smo čitali da će tužilaštvo, ako već nije, ispitati između ostalog i zaposleno u Ministarstvu kapitalnih investicija kako bi provjerilo, odnosno utvrdilo da li se u radu pomenute firme, da li su se poštovale odredbe zakona o radnom vremenu i upravo ove pauze u toku radnog vremena. Evo, ja sam sad iznio znači podatak koji je na osnovu dokumentacije koja je zvanično ovjerena, znači i koja je registrovana u ministarstvu. Međutim, mi ne možemo tvrditi da vozač prije toga nije vozio na nekoj drugoj liniji ili da nije vozio vanlinijski prevoz. To će istraga utvrditi jer oni će vještačiti i tahograf i karticu vozača, odnosno njegovo kretanje. Suština problema je da generalno nije to problem Crne Gore, to je globalni problem, nije ni regiona, već globalni problem, to su vozači. Vozača nema. Vozača nema dovoljno i prevoznici da bi sve ispoštovali vožnje koje su ugovorili i koje imaju registrovane, pokušavaju na razno razne načine da zatvore taj prevoz. Evo, konkretno u kontrolama, ono što je baš alarmantno ljetos i prošlo ljeto i ovo ljeto sa čime smo se suočavali na međunarodnim linijama, jeste da dosta prevoznika, odnosno vozača, vozi bez kartice. To je generalno problem jer vi ne možete da utvrdite njegove aktivnosti. Kazne su izuzetno visoke. Ja mogu da iznesem podatak samo za ovu sezonu koliko smo imali prekršaja, ali ovo nije, odmah da napomenem, ovo nije odraz i ogledalo crnogorske privrede u ovoj oblasti, jer mi smo bili fokusirani na sivu ekonomiju, na nelegalni prevoz kojeg je od koronavirusa nevjerojatno mnogo. I to nam je znači primarni posao, a uz to i bezbjednost saobraćaja. Evo konkretno, znači, iznijeću podatak samo za jul, avgust, mjesec i polovinu septembra. Govorimo o 4 inspektora za drumski saobraćaj, 2276 kontrola, 543 prekršajna naloga su izdata u iznosu od 331.430 eura. To vam je podatak za 2,5 mjeseca. U prošloj godini smo imali znači ukupno 14.369 kontrola, 1809 izdatih prekršajnih naloga u iznosu od 818.800 eura. Dobro. To je nažalost podatak takav, ali opet kažem, napominjem, nije to ogledalo ove privrede u kojem se bavimo. Dobro, se evo uključimo i gospodina Dokića, mislim da sad prosto je... Moramo čuti vaš stav posebno s takvim podacima, bez posjedovanja kartica i ostalo. Pazite, o čemu se radi. Ministarstvo ga treba da obezbijede normalno funkcionisanje saobraćaja. Tu su prije svega Ministarstvo kapitalnih investicija, koje je naše resorno ministarstvo, u kojem se nalazi gospodin Milošević, i Ministarstvo rada i socijalnog staranja. Ja sam gostovao u više emisija na raznim televizijama i stalno sam apelovao na to da se liberalizuje tržište radne snage. Znači, mi jednostavno u ovom trenutku u Crnoj Gori nemamo dovoljan broj vozača. I to je jasno svakome. Međutim, kod nas nisu u pitanju biznis barijere, kod nas su u pitanju biznis brane veličine mratinja. Znači, mi da bi uspjeli da registrujemo, da dovedemo vozača iz bilo koje države, osim iz Ukrajine, koji su sad, Ukrajinci su izjednačeni sa crnogorskim državljanima i njega možemo da registrujemo odmah i odmah može da počne da vozi, mi da bi bilo koga stranog državljanina doveli da vozi kod nas, treba na minimum od 2 do 2,5 mjeseca da izvadimo sve papire. Nama za 2,5 mjeseca da se ona prođe. Znači, nemamo liberalizaciju tržišta radne snage. Gospodine Adrović, ja sam 20 puta insistirao da se gospodine Adrović odredi prema tom
tom problemu. Jer mi imamo suštinu, mi nailazimo stalno na isti problem. Znate što se nama dešava? Mi imamo problem. Iznesemo ga na ministarstvo, bili smo na sastancima u Prirodnoj komori, bili smo ovamo, bili smo onamo. Jednostavno, taj problem se zataška ili se gurne po tepih ili niko ne reaguje. Koga zataška? Koga gurne po tepih? Evo, konkretno da vam kažem, ministarstvo kapitalnih investicija. Vi ne možete stupiti s Ibrahimovićem u vezu, šanse nema. Znači, teoretske šanse ne možete da pišete što god hoćete. Znači, to je čovjek koji jednostavno ne komunicira mailovima, možda on ima neki drugi način koji je alternativni, ja stvarno ne znam. Za taj drugi ne znam, ali ovaj zvanični, znači, ipak smo mi prevoznici koji okupljuju 95% prevoznika u Crnoj Gori. Znači, bilo što, neki naš glas naroda, sve kaže Vox Populi, Vox Dei, glas naroda, glas Boga, da se čuje glas običnih prevoznika, sve druge strane, niste u mogućnosti. Sastanak ne možete da zakažete, ne možete da dođete do njega, ne možete da dođete do državnog sekretara. Ja sam večeras, iskreno budem očekivao da bude gost ovdje državni sekretar. Oni su I poslali bio je upućen poziv, ja to kao novinar moram da kažem, prosto urednik emisije, okay, bio je upućen poziv preuzetih obaveza on večeras I oni su isturili gospodine Miloševića koji je znači ovdje praktično ni kriv ni dužan. Pazite o čemu se radi. Da vam konkretno, evo konkretno, govorit ću o možemo li samo da napravimo, mislim, nije vid pauze, nego prosto da uključimo državnu tužiteljku, gospođu Anđu Radovanović, sa Cetinje iz osnovnog državnog tužilaštva. Naravno, vam nastavit ćemo priču, podsjetimo da je uviđaj sa policijom prošle sedmice napravila upravo i pomenuta državna tužiteljka i prilika možda da večeras dobijemo informaciju ukoliko ih ima, da kažemo da je imamo na telefonskoj vezi jer je večeras to bio jedini mogući vid komunikacije. Dobroveče vam želim. Marija, dobroveče. Hvala što ste sa nama. Imali zvaničnih informacija osnovnog državnog tužilaštva po pitanju ovog slučaja o kome govorimo večeras? Imali novih detalja? Pozdrav za vaše goste u studiju i za gledalce pored malih ekrana. Ja ću pokušati nekim saopštenjem da vam se obratim oko, pa ću poslije biti raspoložena za vaša pitanja. Znači, povodom saobraćajne nezgode koja se dogodila dana 19. septembra oko 12:15 časova na magistralnom putu Cetinje Budva u mjestu Obzovica, opštine Cetinje, kojom prilikom su smrtno stradala dva lica, dok je tjelesne povrede zadobilo 23 lica. U osnovnom državnom tužilaštvu u Cetinju formiran je krivični predmet protiv okrivljenog SN zbog krivičnog dijela teška dijela protiv bezbjednosti javnog saobraćaja iz člana 348 stav 4 u vezi sa članom 339 stav 3 u vezi stava 1 krivičnog zakonika Crne Gore. U dosadašnjem toku postupka tužilaštvo je u svojstvu sumnjičenog saslušala vozača autobusa SN kojim je određeno zadržavanje za 72 sata. Donita je naredba o sprovođenju istrage, nakon čega je podnijet predlog za određivanje pritvora Osnovnom sudu u Cetinju. Sud je prihvatio predlog tužilaštva i određen je pritvor u trajanju 30 dana zbog postojanja okolnosti da bi boravka na slobodi mogu ometati krivični postupak uticajem na svjedoke. Izdate su naredbe za obdukciju smrtno stradalih putnika, izdate su naredbe za veštačenje po veštacima saobraćajne i mašinske struke, te je određeno trasološko veštačenje. Podnijet je zahtjev za donošenje naredbe za pretresanje pokretne stvari mobilnog telefona vlasništva okrivljenog SN, koji predlog je također prihvaćen i sud je donio naredbu za pretres telefona. U autobusu je označenog dana bilo 28 putnika, od kojih su dva smrtno stradala, a od 26 povrijeđenih putnika saslušano je njih 23. To je sve što u ovom trenutku mogu da vam kažem zbog zaštite interesa postupka. Javnost je svakako biti blagovremeno obaviještena o odluci koju donesem. Ne mogu odmah da vas pustim da sada odete, razumijećete me, imajući u vidu aktuelno same ove teme. Možda iz ovog što ste saopštili, potpuno nam je jasno koji je broj putnika do sada saslušan, ali me zanima još nešto. Nakon tragedije ste prošlog utorka naložili policiji da dva puta po protokolu traži vađenje krvi vozača i urina. Imamo li nekih rezultata? Nisu stigli rezultati, nemamo još uvijek analizu. Dobro, kažete da su većina putnika je saslušana. Da li je bilo na mjestu nesreće i svjedoka tragedije? Nije, nažalost nije. Prema pisanju medija, svjedočenje o trenutku tragedije su se razlikovala. Je li to i da li u bilo kojoj mjeri otežava možda okolnosti? O sadržini zapisnika, o saslušanjima svjedoka i o sumnjičenom se ne možemo izjašnjavati. Istraga u toku, posjetit ću vas da smo shodno zakonu i ustavu
gurno postojimo postojimo prezumciju nevinosti. Naredbu ste takođe najavili da će se uraditi vještačenje autobusa kako bi se utvrdilo da li je mehanički kvar doveo do tragedije. Između ostalog i o tome smo u nekoliko crta večeras govorili. Je li to vještačenje već završeno i što predstoji tokom ovih preostalih dana istrage, odnosno ovaj pritvora, kažete 30 dana? Očekuje nas izrada nalaza i mišljenja vještaka saobraćajne i mašinske struke, očekuje nas izrada nalaza trafološkog vještačenja i očekuje nas ishod sadržane mobilnog telefona koji će također biti predmet vještačenja po vještacima za informacijne tehnologije. Pitaću vas za kraj, pitala sam i gostu studiju, samo mjesto tragedije, bili ste na licu mjesta, na uviđaju, Obzovica, da li je po čemu specifično? Sa aspekta preglednosti, po mom nekom mišljenju, toga dana mislim da se ta dionica puta mora smatrati preglednom. Imamo tri saobraćajne trake, blaga krivina je bila u pitanju. Mislim da to samo mjesto nije bilo toliko kritično. I kažete mi za kraj, da li ćemo imati više informacija, odnosno konačnih informacija i utvrđene sve okolnosti do isteka pritvora 30 dana? Odnosno sada već manje od 30? Naravno, tužilaštvo će preduzimati sve mjere i radnje radi pravilnog i potpuno utvrđivanja činjeničnog stanja i donošenja pravilne odluke i zakonite o kojoj ćete biti naravno blagovremeno obavješteni. Gospođo Radovanović, hvala vam na uključenju emisiju Naglas. Hvala vam, Marija. Hvala najljepše. Evo, čuli ste, gospodine Janjušević, između ostalog, znamo da su i policije, tužilaštvo saslušavali putnike. Možda prilika da i od vas dobijemo komentar. Oprečni podaci o samom trenutku tragedije. Jedni su tvrdili da nisu vidjeli što se događalo, neki su naveli da je vozač navodno koristio telefon, preturao po ladici, bilo je tu i nekih izjava da se pominjao se i neki novac. I da li sve to, sad nećemo spekulisati o samo što dogodilo, niti prejudicirati, naravno, to ni podrazno, ali prosto, da li sad sve te informacije koje se skupljaju tokom istrage mogu da na neki način remete utvrđivanje samih okolnosti ili je stvar samo jasna, pa je pitanje vremena kada ćemo i mi to saznati? Pa pazite, kada su u pitanju saobraćajne nezgode, najmanji uticaj kao dokaz ima izjava ili svjedoka ili samog očevica nezgode. Dakle, nezgode se dokazuju upravo prikupljenim materijalnim dokazima i vještačenjima. Dakle, može svako da izjavi ono što želi. Na kraju krajeva ni svaki putnik ne vidi istu situaciju. Vozač je dao izjavu, putnicu dao izjavu, te izjave svakako usmjeravaju nadležne organe u kom pravcu treba voditi istragu, ali svakako neće se na osnovu njihovih izjava zaključivati koji uzrok nezgode. Dakle, uzrok nezgode će se utvrditi nakon saobraćajnog vještačenja, odnosno mašinskog vještačenja i vještačenja samog telefonskog uređaja. To su i jedini dokazi koji se mogu koristiti u postupku, tako da same izjave, opet ponavljam, jesu korisne da bi se usmjerila istraga u željenom pravcu, ali one apsolutno nisu bitne za konačan stav na koji način je došlo do saobraćajne nezgode. Mi smo sigurni da će se vrlo brzo znati pravi uzrok saobraćajne nezgode, sama nezgoda kao nezgoda, s obzirom da je učestvalo jedno vozilo, da je došlo do slijetanja vozila sa puta, da se radi o relativno novom vozilu i mi pretpostavljamo da je vozilo bilo tehnički ispravno, pretpostavljamo da također ni put nije doprinio nastanku nezgode, dakle se ukazuje da je vozač iz nekog razloga skrenuo sa puta i da bi sva odgovornost u ovoj nezgodi mogla ići prema njemu. Dakle, ne želimo da bilo kakve pretpostavke iznosimo. Vještačenje će se relativno brzo završiti, znači ja sam siguran da će se u roku od 30 dana, koliko je i određeno zadržavanje, odnosno pritvor vozaču, već sa sigurnošću moći utvrditi koji je pravi uzrok saobraćajne nezgode. Nažalost, imamo dva smrtno stradala lica. Ovo je ujedno i opomena za sve nas kao učesnike u saobraćaju, posebno za one koji se bave javnim prevozom putnika, da jednostavno shvatimo da moramo biti oprezniji u saobraćaju, da moramo poštovati saobraćajne propise, jer bilo koje kršenje saobraćajnog propisa potencijalno se može dovesti do izazivanja saobraćajne nezgode. Evo, gospodine Dokiću, čuli ste i uključenje državne tužiteljke, evo i do sada ovo sve o čemu smo pričali. Čuli ste gospodina Miloševića oko poštovanja i radnih obaveza i radnog vremena. Kažete, tehnički ispravna vozila, da li to važi za sve?
Čija je nadležnost da to redovno provjerava? Ko kontroliše rad prevoznika u našoj zemlji? Na koga ste upućeni u rad? Prvo u firmi vi morate da imate odgovorno lice. Odgovorno lice koje potpisuje putni nalog i tehničku ispravnost vozila. A nakon toga imate inspektore za drumski saobraćaj. Imate republičke inspektore za drumski saobraćaj, kao što je gospodin Milošević i njegove kolege, i imate opštinske inspektore za drumski saobraćaj. Rad gradskog i prigradskog saobraćaja kontrolišu opštinski inspektori, a međugradske i međunarodne linije kontrolišu republički inspektori. I oni su odgovorni u smislu odgovorni. Znači, oni su ljudi, ne mogu oni iskontrolisati, da se razumijemo. Ne postoji teoretske šanse da se iskontrolišu sva vozila koja dnevno idu ili unutar Crne Gore, međugradski ili van Crne Gore. Znači, to bi užasno i usporilo saobraćaj. Ali oni po sistemu, znači slučajnog uzorka, zaustavljaju autobuse, konstatuju se određene nepravilnosti. Imamo probleme, definitivno. Naše probleme neće niko da čuje, sve druge strane. Znači, inspektor je taj koji radi svoj posao i mi nemamo konkretno primjedbe na rad gospodine Miloševića, mi u klasteru nemamo. Imamo primjedbe na rad ministarstva. Vidite sad na ovaj papir, samo ću ovo da vam kažem, vidite kako funkcioniše ministarstvo. 19.7.2023. godine, u svim dnevnim novinama, evo Dan, evo, ne znam, jes Titovi, što znam ja sad sve, ne, evo, donio sam, ovo ću vam dati. MKI, Ministarstvo kapitalnih investicija, sprema program hitne podrške. Sektoru transporta 12 miliona eura pomoći. I to se objavi na sazvono, znači izađu iz Ministarstva kapitalnih investicija, mi ćemo pomognemo naše prevoznike, inflacija, gorivo. Vi znate da je 12 puta zaredom gorivo poskupilo. 12 puta 15 dana, to je 180 dana. 180 dana gorivo neprekidno raste, to je 6 mjeseci. S tendencijom dalje rasta. Znači, sve to nas dovodi u neki negativan, u težak položaj i stvara neku negativnu sliku. Jer, pazite, vi znači imate sve inpute koji su vam otišli strašno gore, imate inflaciju izuzetno visoku, imali ste pandemiju koronavirusa 3 godine, 1 godinu ste bili full zatvoreni, ove 2 godine ste radili onako. I mi smo svi iscrpljeni s ove strane. I onda izađe ministar kapitalnih investicija i kaže dobijate 12 miliona eura pomoći da obnovite malovozni park, da ovo, da ono, i onda posle toga zovemo, pokušavamo da se informišemo što je sa tih 12 miliona i 20, evo ga, znači ovdje, volio bih da kamera ovo ako može zoomira, jer je veoma bitno da vidite kako se Ministarstvo kapitalnih investicija odnosi prema nama. Znači, ovo nema laži, nema prevare. Kaže ovako, poštovani, povodom vašeg obraćanja od 22. augusta, mi smo se obratili 22. augusta, u vezi odluke o dodjeli pomoći prevoznicima, obaveštavamo vas da program još nije usvojen od strane vlade Crne Gore, iz kojeg razloga ne možemo da vam dostavimo detaljne informacije. Bojan Radoman, Direkcija za drumski saobraćaj, Direktorat za drumski saobraćaj i homologaciju vozila itd. Znači, kažete da ćete 12 miliona, a onda posle kažete to nije usvojeno na vladi. Znači, ja ne znam da li ovdje neko ima odgovornost za javno izgovorenu riječ. Ovo nije Davor Dokić. Ovo nije uopšte u pitanju. Niti je Dalibor Milošević. Ovo je u pitanju ministar Crne Gore. I on, kad govori neistine, da ne upotrijebi neku težu riječ, to se reflektuje na sve nas. I mi čekamo ove 12 miliona kao ozebli sunce, a njih nema. Jeste li pokušali da stupite u kontakt? Pa evo, zvaničan odgovor. Potpuno vam jasno da je napravljeno formiranje nove vlade i da se vjerovatno čekaju usvajanje. Nema to nikakve veze, vidite. Formiranje nove vlade, ova vlada, sve dok se nova ne formira, ona radi svoj posao. Iako je u tehničkom mandatu. Vlada gospodina Abazović je u tehničkom mandatu godinu i kusur, ali to nema nikakve veze. Ovo je isto informacija objavljena kad je vlada bila u tehničkom mandatu. 19.7. Znači, to su neke stvari, i vi znate sad da ne ulazimo u ove vjerske knjige, da je davanje lažnih nada nije baš sjajno djelo. Što kažete, gospodine Miloševiću, obećan novac, evo koliko, 4 mjeseca, 5 od tada? Pa evo, ja ću se osvrnuti malo ovako. Zašto taj dogovor, odnosno najava ispred resornog ministarstva nismo štovali? Malo ću se osvrnuti pak u neku istoriju, znači, problema koji su... Mada nije prvi put, moram dodati, da autobuski prevoznici protestuju. Sjetimo se, prije 2 godine ste bili na ulicama... Upravo sam htio da se osvrnem na to neko prethodni neki period kada smo negdje i prepoznali te probleme u koji su prevoznici ušli još pandemijom koronavirusa, pa smo zajedno sa njima pisali
neki program pomoći koji je predviđao dodjelu jednokratne pomoći za prevoznike 500 eura po voznoj jedinici. I to je trebalo da bude u šest jednakih rata. I taj program je tad bio usvojen na vladi, koliko se sjećam, i krenulo se 2021. godine, ili tako, bilo isplaćena je prva jednokratna pomoć od 500 eura za 130 prevoznika po 500 eura po voznoj jedinici, pa je onda sredinom 2021. godine isplaćena i druga. Krajem, a onda u 2022. godini je isplaćena treća, je li tako? Treća pomoć. Znači, ukupna pomoć koja je isplaćena prevoznicima u dosadašnjem periodu je oko 1.271.000 eura. To je podatak, znači, koji im je dostavljen. Ako sam pogriješio, ispravit će me ovaj Davor sigurno. I naravno, znači, s obzirom da nisam u toku ovog dijela administrativnog, jer smo na terenu i radimo terenski posao, dostavlja mi i podatak da je oko novog programa koji se radi upravo sada, znači, opredijeljeno tih 12 miliona za pomoć u transportu, da budem precizan, u pomoć u transportu, nije samo za prevoznike, nego je pomoć u transportu, znači, uključujući vazdušni, željeznički i drumski transport, i da je Agencija za zaštitu dala saglasnost na taj, da je agencija dala saglasnost na taj program i da on treba da bude usvojen na vladi. Kad, ne znam, ja vam tu informaciju ne mogu dati. Samo izvinjavam se da prekinem. Ovdje kaže da će biti vrsta pomoći u vidu subvencija i predviđeno trajanje 31.12.2023. Tako je. Ovo je vijest koja je zvanično objavljena u svim medijima u Crnoj Gori. Znači, 31.12.2023. teoretske šanse nema da se napravi spisko i za raspodjelu pomoći. Kamo li da se ta pomoć dodijeli do 31.12.2023? Dobro, evo da završi gospodin Milošević. Program je planiran da se realizuje do kraja godine, to je tačno, i kažem, znači, Agencija za zaštitu potrošača je dala saglasnost na takav program. Ono što ostaje jeste da se na vladi usvoji program, da se opredijele sredstva u Ministarstvu financija i da se administrativno sprovede. Ja nisam siguran da će te pare propasti ili nestati ukoliko dođe do realizacije, nadam se da će doći, ali činjenica je da prevoznici, znači, već duži vremenski period trpe određene posljedice kako koronavirusa, tako sad i ovih inflacija koje su nastale zbog rata u Ukrajini, gdje je gorivo poraslo ne znam koliko puta, porasle su plate, sve je poraslo, jedino usluge prevoza još uvijek, ja mislim da niko od prevoznika nije mijenjao koliko ja imam informaciju. Može li se to možda i očekivati? Je li to način, ne bi bio prvi put da čujemo za porast cijena prevoza? Je li to ono što vas očekuje, je li to način da možda izađete iz problema ili ćete i dalje čekati na... Ako drastično povećamo broj... O tome se spekulisalo, to ste vjerojatno čuli. Mi smo nekoliko puta, mi imamo sastanke klastera gdje se okupimo, nismo imali ljeti, jer ljeti uglavnom smo svi vezani za tu sezonu i pokušavamo da zaradimo, da vratimo bankama i osiguravajućim društvima, da poplaćamo te obaveze koje imamo, tako da ćemo sad imati, do kraja sljedeće nedelje ćemo imati sastanak, znači klaster prevoza će imati sastanak na kojem ćemo odrediti dalje pravce našeg djelovanja. O čemu se radi? Ako podignemo cijene, izgubit ćemo dio putnika. Znači, ne živi građanin ova priča 1000 eura, 700 eura i to su gluposti. Znači, prosječan građanin Crne Gore ne živi uopšte dobro. I ne možemo još i mi da mu otežavamo položaj dodatno. Ali s druge strane, svi naši inputi su porasli. Znači, porasle su nam cijene goriva, porasle su nam rezervni dijelovi, porasle su sve što je moglo da poraste, uslovljava nas Evropa, sad dva će nam nametnuti da dajemo platu 1000 eura. Pazite, pitanje, evo sad, gospodin Spajić nikad nije radio u realnom sektoru. On pojma nema o tome. Nikad on nije podijelio, bar 100 plata da je podijelio, da je imao 100 zaposlenih, pa da je jedan mjesec da dao plate, pa bi onda mogao o tome da priča. Znači, jel to je čovjek koji je došao iz nekih fondova? Nemojte tako. Izvinjam se, samo ovo je strašno bitno zbog ovoga. Znači, nametnuće nam taj dodatni teret. Ja volim da su svi učesnici tu i da fino spekulišu, oni neće da dođu. Problem je što oni neće da dođu. Znači, imat ćemo još dodatni teret poslovanja. Kad nam nametne Evropa sad dva povećanje plata, imamo, znači, povećanje cijene goriva, do kraja godine će cijena barela sirove nafte biti 100 dolara. To su predviđenja svih naftnih analitičara ozbiljnih na svjetskom tržištu. Vi znate da taj barel učestvuje otprilike 50% u cijeni litra nafte koju mi sipamo na pumpi. Ostalih 50% ide transport i ide prerada. Destilerije su zatvorene, rafinerije su zatvorene zbog pandemije koronavirusa. Nemate dovoljno rafinerija, ne možete da proizvedete dovoljno dizela. Znači, iće još gore.
Gospodin Damjanović je, i moram da ga pohvalim, evo da ne bude sad da samo kudim, evo da sad pohvalim nekoga, gospodin Damjanović je u trenucima najgorim za nas, kad je gorio bilo 1,78, sjećate se odlično toga, donio odluku, predložio Skupštini, Skupština je usvojila to, da može da se, da akcize na naftu i naftne derivate i na benzin mogu da se smanje 50%. Akciza je 44 centa na naftu, znači 22 centa on smanjio akcizu. I to je nama omogućilo da preživimo u tom teškom trenutku. Da li će vlada ponovo posegnuti za istim mjerama, ja ne znam, ali pali se crveno svjetlo. Danas je gorivo opet poskupilo 7 centa. Nafta je opet otišla 7 centi. I to nije kraj, što je najgore od svega. Znači, imate referentne kamatne stope koje su porasle. Euribor je porastao, ide prema 5. Znači, Euribor će nam doći na 6, to je sigurno. To drastično poskupljuje kredite. Znači, mi se zadužujemo užasno skupo. Znači, naš novac u bankama je u ovom trenutku jako skup. I dolazimo u bezizlaznu situaciju. Znači, ovamo nas Ministarstvo kapitalnih investicija, ajde da kažem, ako malo se s nama igra, da ne upotrijebim neki grublji izraz. I za to sam očekivao da pitam gospodina Šakmanovića, koji je trebao da sjedi tuđe, Dalibor Milošević, i da nam kaže odakle mu pravo da 19.7. objavi da će biti 12 miliona pomoći, a to nije usvojeno na vladi. Evo, slušamo, sad ovo se ne tiče direktno naše teme, ali na neki način i na neki povezano način je i povezano. Nezadovoljstvo autobuskih radnika nije prvi put da čujemo, dugovi koji postoje i tako dalje. U kontekstu fokusa ove naše priče, ljetna sezona je praktično za nama. Turista još uvijek ima, ako pratimo negdje zvanične podatke. Da ne govorimo o jednoj poražavajućoj statistici koja prati našu zemlju. Vi ste dugo na upravi policije, dugo ste na terenu, pratite, hajde da kažem, stanje iz prve ruke. Je li situacija posljednje godine prilično alarmantna? Ako vidimo na godišnjem samo nivou jednu poražavajuću statistiku za izgubljenim životima, ako vidimo uzroke koje dovode do strašnih saobraćajnih nezgoda, je li ta situacija onako za sada, onako da kažemo, vrlo, vrlo, vrlo alarmantna? Pa svakako. U posljednje tri godine ti podaci su nevjerovatni. Nije prvi put da vi i ja sjedim u istom studiju. Svakako. Pazite, znači, da imamo jedan izgubljen život, to je veliki gubitak za državu. A ne, ja ću vam dati podatak da je u Crnoj Gori, nažalost, za 8 mjeseci ove godine smrtno stradalo 50 lica. Prošle godine je taj broj bio 48. Dakle, to je ogroman gubitak. Negdje prema nekim proračunima koji se vrše, otprilike je jedan ljudski život gubitak, ljudskog života gubitak državu nekih 2,5 miliona eura. Dakle, ljudski život nema cijenu definitivnu. Dakle, ali govorimo s ekonomskog aspekta koliki je to gubitak. S druge strane, mi uporno zahtijevamo i tražimo da se ulože određena sredstva za opremanje službenika saobraćajne policije, za poboljšanje materijalno-tehničkih uslova za njihov rad. Bezbjednost košta. Dakle, bezbjednost je skupa i ona je svuda u svijetu skupa. Drugim riječima, očekujete konkretan potez države? Očekujemo i mi smo predlagali u više navrata, kao što to rade zemlje u okruženju, da jednostavno uprava policije ima određeni stalni izvor prihoda. Dakle, mi trenutno dobijamo sredstva iz budžeta. Znate kako je, uvijek se desi da negdje zahvali. I uvijek kad negdje zahvali, sa neke pozicije se skida. Dakle, mi smo predlagali da se iznađe neki način. Da li će to biti kroz plaćanje eventualno neke takse na registraciju vozila, kroz bilo koji vid drugog finansiranja, da se jednostavno službenici uprave policije, konkretno pričamo o službenici saobraćajne policije, prije svega adekvatno materijalno-tehnički obezbijede, da se izvrši popuna upražnjenih mjesta. Dakle, evo, i gospodin je kazao da oni nemaju vozača, mi nemamo policije. No, oni nemaju inspektora. Dakle, upravo tako. Dakle, deficit na sve dakle, strane. Pršti, nije, da. Nije samo znači, kod vas kao prevoznika nedostatak ljudi i kod nas, ali može trebalo da pozovemo četvrtog gosta. Mi moramo da radimo s onim štimama. Mm-hmm. Dakle, i mi zaista ulažemo maksimalne napore. Dakle, svi naši kapaciteti su maksimalno iskorišteni, sva materijalno-tehnička sredstva koja imamo su na raspolaganju, koriste se, ali nažalost vi ponekad i pored ogromnog truda i rada ne možete postići one rezultate koje želite. Evo, recimo, mi smo samo za 8 mjeseci ove godine ukupno izdali
oko 83.000 prekršajnih naloga i podneli smo oko 12.000 prekršajnih prijava. Dakle, to je ogroman rad i ogromna aktivnost službenika uprave policije. Sa jedne strane i mi smo svakako zadovoljni sa našim aktivnostima, ali ne možemo biti zadovoljni da i dalje imamo toliko veliki broj učesnika u saobraćaju koji krše saobraćajne propise. Je li to, gospodine Janjuševiću, samo ljudski faktor? Zašto se uvijek oslanjamo na ljudski faktor, inako u prvom redu, vratno sa dobrim razlogom ga spominjete? Pa svuda... Koje su ostali uzročnici teških saobraćajnih nesreća? Svuda je u svijetu, ne samo kod nas, u preko 90% slučajeva ljudski faktor uzrok saobraćajne nesreće. Vidite sami da već bogate razvijene zemlje idu ka tome da prave mobilna vozila koja će sama upravljati. Dakle, isključuje se čovjek. Dakle, gdje god imate čovjeka, imate u 90% slučajeva uzrok takve nezgode da je ljudski faktor. Svakako i sve da se potpuno izvrši automatizacija saobraćaja, vjerovatno će se i tada desiti neka nezgoda, ali će to biti znatno manje. Imate također vidjeti sami da je autoindustrija napredovala, vi imate sad auta koja bukvalno ispravljaju greške vozača. Dakle, vi ukoliko iznenada skrenete lijevo ili desno, vas auto upozorava, dakle, ili sprečava da skrenete ili vam daje neki signal. Dakle, nije samo kod nas ljudski faktor glavni uzrok saobraćajnih nezgoda, svuda u svijetu, znači, pretpostavke su 90, ako ne i više procenata da je ljudski faktor uzrok saobraćajne nezgode, što je i kod nas slučaj. Dakle, evo recimo, međunarodni eksperti su utvrdili da je preko 80% svih magistralnih regionalnih puteva dobilo najnižu ocjenu od jedne ili dvije zvjezdice od maksimalnih 5 koje se dodjeljuju za najsigurnije puteve. Da se fokusiramo na Crnu Goru, podaci pokazuju, ne računajući autoput, 5 zvjezdice imaju samo 2 km, slušajte dobro, 2 km puta od blizu 1900 km cesti obuhvaćenih analizom. Pojedine dionice poput Jasenovo polje Vir, Bioče Mojkovac Lijepač most, Petrovac Virpazar, Plužine Šćepan polje, označene su kao visoko rizične. Pa svakako, to su podaci koji su od relevantnih institucija. Vjerojatno će kolega Milošević išao o tome preko reći. Preko 1000 osoba je stradalo u proteklih 10 godina. Studijom se procjenjuje da bi za period 20 godina u nesrećama na putevima umrlo ili bilo ozbiljno povrijeđeno blizu 5000 ljudi. Ukoliko se pod hitno, govorim, obavezano Crne Gore, ne investira u saobraćajnu infrastrukturu. Pa svakako, pazite, vi svugdje u svijetu pravite puteve koji praštaju greške. Dakle, šta je suština dobrog puta? Suština dobrog puta je kada vozač napravi grešku, da posljedica koja nastaje bude što blaža. I upravo u tom dijelu naši putevi nisu kategorizovani onim ocjenama kao što su recimo u razvijenim evropskim zemljama. Dakle, mi imamo izrađene saobraćajnice koje su nove, ali koje po tim standardima ne ispunjavaju uslove kao što su recimo u zemlje Evropske unije. Dakle, put treba da bude tako konstruisan da može da prašta grešku vozača. Nažalost, mi takvih puteva nemamo, a s druge strane moramo biti realni. Znači, naša vozila su relativno stara. Dakle, vozilo je jako bitan faktor kada je u pitanju nastanak posljedica od samih nezgoda. Dakle, nije isto imati saobraćajnu nezgodu sa autom koje je 2020. godište, koje ima bezbroj pasivnih sistema bezbjednosti ili imati sa nekim autom starim 20 godina, što je negdje kod nas približna prosječna starost vozila. Dakle, sve je to nešto što utiče na same posljedice saobraćajnih nezgoda. Putevi svakako mogu i treba da budu bolji, ali trebamo biti realni da je zaista dosta uloženo u našim putevima. Svi smo svjedoci kakvi su nam putevi bili prije 15-20 godina. Sada opet imamo, da tako kažem, dosta korektne i pristojne puteve. I ono što je nas u neku ruku iznenadilo, da mi recimo imamo u posljednje vrijeme značajan broj saobraćajnih nezgoda na dijelu magistralnog puta Podgorica Cetinje Budva. To je saobraćajnica koja je skorije rekonstruisana i vi kad je pogledate ovako, vi biste rekli da je to zaista jedna moderna i bezbjedna saobraćajnica. Ali ipak na tom dijelu imamo najviše saobraćajnih nezgoda. Svakako da je uzrok najvećeg broja saobraćajnih nezgoda ljudski faktor. Dakle, to nije samo kod nas, već svuda u svijetu. Kako ćemo se posjetiti jednog arhivskog snimka i nastavit ćemo uz posjećanje da u Crnoj Gori u proteklih 25 godina dogodili su zaista nekoliko strašnih autobusnih nesreća. Kao jedan od, ajde da kažemo, najtragičnijih datuma svakako je 23. jun 2013. godine.
Da, plati je i zaista onako prilično zastrašujući snimci. Gospodine Miloševiću, koliko se radi na poboljšanju putne infrastrukture? Evo sada kao neko ko je dio Ministarstva kapitalnih investicija, nasljednika resornog ministarstva saobraćaja, godinama slušamo da se ulažu milionu u našu putnu infrastrukturu. Dakle, tu su strašne brojke, ali evo da se fokusiramo na ono što je uradila ova vlada. Za ovu godinu, za redovno investiciono održavanje puteva 72,74 miliona eura. Da dodamo da je na programu između ostalog osim resornog ministarstva radila uprava za saobraćaj. Vide li se to? Pazite, što se tiče samog podatka, nisam siguran da je to za godinu dana za redovno investiciono. Mislim da je to ukupni kapitalni budžet koji se odnosi i na redovno investiciono. Ja nisam precizirala na koji godišnji period. Na rekonstrukciju i modernizaciju puteva i izgradnju novih dionica. Dobro, dakle, iz godine u godinu ulažu se značajna sredstva u putnu infrastrukturu. To je činjenica, ali činjenica je da naša infrastruktura trpi značajan saobraćaj, jer mi imamo malo alternativnih putnih pravaca. Nama se sve svodi, znači kompletan saobraćaj se svodi na nekih glavnih par magistralnih puteva. Regionalni se maltene ne koriste, znači niti se koriste ti alternativni putni pravci. Autoput je dosta sad, ajde da kažem, relaksirao tu situaciju kroz platije i slabo ko ide kroz platije, sad svi koriste autoput i značajno bi bilo da Crna Gora ima barem jedan kompletan autoput, evo konkretno od Bara do Boljara, i to bi bilo osjetno, vrlo vjerojatno, i s aspekta bezbjednosti saobraćaja. Ali konkretno bezbjednost saobraćaja je baš onako jedna široka tema koju treba ozbiljnije dosta analizirati sa svih aspekata, ne samo put, nego i kao što uglavnom kolege kažu, i vozilo i vozač. Ja mislim da je podatak tačan da je nam je prosječna starost vozila oko između 15 i 16 godina. Što možda kad izađete na ulici nije to baš toliko očigledno, ali je činjenica kad izvučete statistiku iz uprave policije, izvučete registrovana vozila, da je starosna struktura takva. Znači, to su vozila koja su značajno stara, znači to je vozilo koje nema sve performanse koje mu put pruža. Evo, konkretno, Ilija je rekao da je najveći broj nezgoda na putnom pravcu Podgorica-Cetinje, Budva. To je putni pravac od 60 km. Što pokaže vaše iskustvo kao glavnog inspektora za drumski saobraćaj? Koje su lokacije pokazane kao prekršaj? To je u suštini dionica gdje imate 30 km od 63. trake. Znači, vi dajete u suštini taj put, daje neki komfor vozaču da on vozi malo brže. Ako bi se poštovali svi propisi, vjerovatno ne bi bilo ovakvo stanje u bezbjednosti saobraćaja. Ali, nažalost, nije tako. Inspektori za drumski saobraćaj po tom pitanju nemaju nadležnosti. Mi imamo nadležnost isključivo da kontrolišemo, kao što sam rekao, međugradski međunarodni javni prevoz putnika i tereta, i tu kontrolu radnog vremena s aspekta drugih elemenata je tu uprava policije i njihovi službenici rade kontrolu te bezbjednosti saobraćaja. I ima vas koliko inspektora? Nas inspektora ima za drumski saobraćaj četvorica. Imamo jednu koleginicu u Nikšiću koja nam je nispomoć data od strane opštine kao lokalni inspektor da na teritoriji opštine Nikšić radi kontrolu ukrcaja putnika van stanice, i imamo jednog inspektora, vjerovali ne, za cijelu Crnu Goru, za kontrolu stavljanja na tržište polovnih i novih vozila, autodijelova i sklopova i sistema. Sve ljepšeg. Dobro, što kažete? Način na koji vidite mogućnost izlaska iz ovakve situacije, kako bi se crni bilans i ova poražavajuća statistika izbjegla, na koji način se to tiče vas kao autobuskih prevoznika? Apsolutno da nas se tiče. Prije svega mi imamo problem, evo ja sam konkretno prevoznik u gradskom i prigradskom saobraćaju, ja imam problem da ljeti kad je sezona u Budvi, putujemo Budva, Sveti Stefan, to je 10 km, mi to putujemo 40-45 minuta. Znači, Budva, Petrovac, 19 km, putujemo sat i 20. U Kotor, sada dođete Budva Kotor, što je 23 km, treba vam jedno 2,5 do 3 sata. Od toga ćete bar sat i pol da provedete u tunelu Vrmac. Dobro, ako ste s nekom djevojkom, pa romantično, pa poruke, ono, ili tako nešto. Inače, sat i pol vremena sigurno čekajte u Vrmacu. Znači, poenta je u investicijama. Vi kako mijenjate strukturu puteva, svega, vi mijenjate kroz investicije. Znači, definitivno Crna Gora mora da se opredijeli i da investira u puteve. Ovaj autoput je najbolji pokazatelj. Znači, kako se mijenja slika Crne Gore. Jer mi smo do skoro bili jedina zemlja u Evropi koja nije imala metar autoputa.
jedan metar. Mi nismo imali jedan metar. Evo, od mene do vas nismo imali autoput. I ta dva kilometra što imaju pet zvjezdica, morate im reći kao je 102 kilometra. Znači, mi moramo da napravimo strategiju, to je pod broj jedan, da imamo strategiju razvoja. Gostovao sam u jednoj emisiji, mislim da je gospodin Rajković bio ili tako, direktorijata za saobraćaj. Bila je tema putevi, baš tema o putevima je bilo. I ja kažem da je poenta čitave priče. Ne možete da raubujete jedan put Budva bar koji je napravljen 60. godina prošlog vijeka, u komunističkom vremenu. Znači, jeste jedan dio od Buljarica, ona treća traka što je urađena, ali to je definitivno put koji je prevaziđen. Mi moramo da pravimo u zaleđe Primorje, moramo da pravimo puteve. Mi moramo da napravimo zaobilaznicu iznad Budve. Znači, vjerujete li vi da kompletan saobraćaj koji ide za Tivat, Herceg Novi i Kotor mora da prođe kroz Budvu? Mi svaki dan, u špicu sezone, kad je najveća gužva, imamo šlepere. Šleperčina od 20 metara se zaglavi i mi za njom guslamo 5 na sat i to niđe na svijetu nema. To, ako neko mi kaže da postoji, da kroz centar turističkog, nama je Budva doprinosi 60% turističkog prihoda nam dolazi iz Budve. I mi umjesto da napravimo zaobilaznicu koja košta nekih, ne znam, 40 miliona, što uopšte nije puno, a da kompletan saobraćaj prema ove tri bokeljske opštine, usmjerimo van Budve. Mi nismo u stanju da nacrtamo projekat, a kamo li da krenemo u realizaciju. 7 puta kreće da se radi bulevar do aerodroma Tivat. Evo, gospodin Abazović je sad u august otvorio radove. Prvo u august se nikad ne otvaraju radove jer je to turistička sezona. Ali dobro, računam politički marketing, sve okej. Povukli su mašine. Zato što nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi. Od 2016. Znate kada je bilo 2016. Ja slušam, ej, iduće godine je bulevar do aerodroma, to će da bude čudo. Znači, stižemo za 10 minuta. Budva, Tivat, za 10. Sletiš, za 10 minuta si u Budvu. Znate li koliko sam putovao? Došao sam iz Beograda, sletio sam u 6:05. Letio sam, znači, Beograd, Budva, 45 minuta. I 15 minuta je bila pasoška kontrola, sat. Iz Beograda sam došao u Budvu za sat, do Tivta sam došao za sat, iz Tivta do Budve sam putovao sat i 20. Znači, ja ne znam gdje ovi ljudi žive, kakve oni priče pričaju. Znači, od svih tih priča, znači, napravit ćemo ovo, napravit ćemo ono, toga nema ništa. Kakvu pomoć očekujete? I ukoliko se desi da dogovor koji je obećan, kažete u julu, prije dva mjeseca bude ispoštovan, zašto će biti preusmjeren taj novac? Što je u ovom trenutku autobuskim prevoznicima u Crnoj Gori najbitnije? Najbitnije je... Jesu li to prevozna sredstva? Tako je. Je li to povećan broj radnika? Da li tih vozača u našoj zemlji ima dovoljno da se izbori sa obima posla koju imate, pa evo recimo tokom zimske i ljetnje sezone? Sad ću da vam kažem kako je to riješila Srbija. Sad sam bio u Beogradu, moj kolega koji se bavi istom vrstom posla kao ja, Srbija je potpisala međudržavni ugovor sa Šrilankom i doveli su sa Šrilanke vozače i mehaničare. I znate, ovako, vrlo jednostavno, znači, vi odaberete i tri mjeseca imate probni rad. Možda se vi njemu ne svidite, možda se vama ne svidi. Posle tri mjeseca odlučujete da li ćete potpisati ugovor na dvije godine ili nećete. Znači, Srbija, Šrilanka, međudržavni ugovor, Šrilanka ima višak radnika, Srbija ima manjak radnika. Mehaničar sa Šrilanke, automehaničar, školovani sa završenom školom koji zna da popravlja autobuse, košta 500 eura, smještaj i dva obroka. I to je naša budućnost. Mi nećemo imati baštovana ni u jednom hotelu, mi nećemo imati vozača, mi nećemo imati, jedino ne znam, policajce, ne možemo da uvozimo policajce, jer oni moraju biti državljani Crne Gore, a inače ne bi marilo možda i njih da uvezemo. Ali evo, ajde, ne smijemo. Ali ovo što smijemo, ali kako mi dovezemo, i vi imate ministra rada i socijalnog stanja, situacija djeluje stvarno kao u onim filmovima, znači, Jozef K., proces, Kafka, i šaljuga iz onoga hodnika, onaj hodnik iz onoga, onaj iz onoga, onaj, na kraju čovjek poludio. E, mi smo svi na granici da poludimo. Znači, poenta je što se vi obratite ministarstvu rada i socijalnog stanja i kažete, nemamo radne snage, liberalizujte tržište radne snage. Mi moramo da liberalizujemo tržište radne snage. To nije pitanje da li hoćemo. Ako ćemo da nam privreda opstane i da bude na ovom nivou na kojem je sada, koji je jako nizak, mi moramo da uvedemo radnu snagu. Jer neće imati ko da nam radi. Onda će nam GDP padat.
Vrlo je jednostavno. Ovo je, da kažem, negdje tema za više ministara. Ja bih sad morala stvarno da napravim na celu publiku da bi oni svi mogli da odgovore na ova pitanja, ali činjenice zaista da problema postoji na svakom ćošku i da negdje sva trojica dijelite dosta toga na terenu, što možda svakako za posljedicu ima i otežan rad i funkcionisanje i kontrolu i nadzor. Pošto se obližimo samom kraju emisije, možda prilika, gospodine Janjuševiću, da nam kažete na samom kraju koje su to redovne aktivnosti uprave policije koje će biti nastavljene u ovom jesenjem i kasnije zimskom periodu. Može li se taj broj negdje dežurnih policajaca i svih ostalih, tako kažem u smislu opreme, pojačati, poboljšati u ovim mjesecima koje predstoje? Da li je sada i u vašem slučaju sve ostalo negdje na obećanjima ili postoje negdje zaista mogućnost da se nešto uradi kako nas neka nova tragedija ne bi podsjetila da je nekim stvarima došao kraj, a da je nekim očigledno upaljen crveni alarm? Pa evo, mi zaista očekujemo i realno bi bilo da ima naznaka da će se izvršiti popuna ljudstva kada je u pitanju uprava policije. Također imamo najava da će se i izvršiti nabavku odgovarajućih materijalno-tehničkih sredstava, jer vi sada svuda u svijetu imate da sve imate manje službenika saobraćajne policije ili uopšte policije koji obavljaju poslove na terenu, a sve više obavlja te poslove tehnika. Dakle, mi očekujemo da ćemo u narednom periodu ipak dobiti određena materijalno-tehnička sredstva. Što se tiče naših aktivnosti, znači, one će biti usmjerene svakako prije svega na našem preventivnom djelovanju. Pored toga svakako da ćemo maksimalno pojačati i samu kontrolu. Nama se bliži i zimska turistička sezona, dakle kao što imamo na primjer u ljetnu turističku sezonu, tako imamo i zimsku i tu moramo angažovati dovoljan broj policijskih službenika koji će biti uključeni prije svega u regulisanju saobraćaja. Dakle, očekujemo da ćemo zaustaviti ovaj, ajde da tako kažem, negativan trend na našim drumovima. Kazao sam, vi ponekada ne možete zaista utjecati na saobraćajnu nezgodu. Nezgode se dešavaju svugdje gdje imate vozila. Mi smo i ove godine imali par nezgoda na koje vi ni na koji način niste mogli utjecati. Svakako u sve da moguće rigorozne kaznene odredbe. Tako je. Ja mislim da tek ukoliko naši građani i mi kao vozači promijenimo svijest i promijenimo način razmišljanja, dakle, sve dok budemo smatrali da se nama neće dogoditi saobraćajna nezgoda, da mi jako kršimo saobraćajne propise, nećemo izazvati nezgode, da ćemo moći izbjeći, teško da ćemo moći imati neki značajniji pomak. Ponavljam, službenici saobraćajne policije, iznio sam vam konkretno i podatke, zaista ulažu veliki napor, imamo ogroman broj sankcionisanih vozača, imamo ogroman broj kontrolisanih vozila. Pitali ste nas prije kolika je tehnička ispravnost samih vozila kojima se vrši javni prevoz putnika. Mi smo imali, pored redovnih aktivnosti, krajem jula, tačnije 31. jula, i posebnu akciju autobus, jer smo upravo svjesni da je to posebna jedna kategorija vozila koju moramo posebno obratiti pažnju. Imali smo 164 kontrolisana autobusa. U tri slučaja smo uputili ta vozila na kontrolni tehnički pregled i utvrđeni su neispravnosti. Dakle, veliki broj tih vozila je zaista ispravan, iako ih imamo, da opet kažem, negdje na međulinijskom prevozu su mnogo kvalitetniji i ispravniji ti autobusi. U gradskim sredinama već imamo, ajde da kažem, neku nižu kategoriju. Tom prilikom smo i 35 vozača sankcionisali, izdali 6 prekršajnih prijava. Dakle, mi ono što je u našoj nadležnosti, sa onim sa čim raspolažemo, maksimalno koristimo, ulažemo maksimalne napore. Nažalost, nekada ne možete postići one rezultate koje želite i koje biste zaista i trebali postići s obzirom na ono što ste uložili, ali evo, nadamo se da ćemo u narednom periodu možda imati i malo više sreće kada je u pitanju sama bezbjednost u saobraćaju, a mi ćemo svakako i dalje nastaviti da preduzimamo sve one mjere i radnje koje su u nadležnosti uprave policije, da se svi naši građani osjećaju bezbjedno i da svi oni koji učestvuju u saobraćaju u Crnoj Gori budu što bezbjedniji. Povodom ovog slučaja koji je indirektno bio povod za večerašnji susret u studiju emisije Naglas, ukoliko se utvrdi, odnosno potvrdi sumnja da je vozač o kome govorimo izazvao pomenutu tragediju, odnosno krivično djelo, teško djelo protiv bezbjednosti saobraćaja,
Što propisuje zakon? Koja je kazna za odredba? Pa zakonom je propisana za to djelo kazna zatvora od 2 do 12 godina, mada opet to je sve stvar suda, tužilaštva, dakle mi kao uprava policije nemamo nikakve nadležnosti i prije sam vam saopštio da ono što je bilo od uprave policije mi smo odradili, svakako da smo tu na raspolaganju, čak smo i u obavezi da postupamo po bilo kojim usmjeravajućim uputstvima nadležnog tužilaštva. Što se tiče nas, sve ono što je bilo do službenika saobraćajne policije odrađeno je na jedan kvalitetan, profesionalan, brz način. Sve ono što je trebalo da se prikupi od dokaza, da se uzme izjave od očevidaca, mi smo to uradili. Očekujemo da ćemo u roku od 30 dana imati i zvaničan nalaz vještaka o uzroku saobraćajne nezgode, da se nadamo da nećemo imati nekih težih nezgoda u narednom periodu, ali opet ponavljam, nigdje u svijetu gdje se odvija saobraćaj nemate situaciju da nemate saobraćajnih nezgoda. Dakle, nezgode će se dešavati, samo mi želimo da taj broj nezgoda bude što manji i sa što manjim posljedicama. Dobro, pretpostavljam da negdje iz očekivanja imate i vi mali broj inspektora, ali mogućnost svakako da se ta situacija kontroliše koliko to moguće sa brojem 4. Čuli ste večeras poruke predstavnika autobuskih prevoznika Crne Gore, probleme sa kojima se suočavaju. Tu su vjerojatno neki odgovori koje treba da se daju policiji, tužilaštvu povodom ovog slučaja o kome smo govorili u inicijalnom dijelu emisije. Hoće li biti negdje postupanje u tom dijelu? Pa pazite, generalno... Budući da večeras ne pokrivate funkciju onog ko bi trebalo da saglasni smo svi bude na vašem mjestu, ali neke informacije kako sam imala. Što se tiče generalno očekivanja inspekcije za drumski saobraćaj, isti su to problemi kao kod uprave policije, kapaciteta nema, kod nas su nužno neophodni saobraćajni inženjeri. Ta struka je deficitarna i nadamo se popunjavanju tih nekih mjesta, ali nadamo se već duži niz godina, pa još uvijek smo na broju 4. Što se tiče same opremljenosti, tehnički opremljeni smo dosta loše, ali imamo obećanja tvrda rukovodstva ministarstva da će nam do kraja godine nabaviti tu neku novu opremu s kojom ćemo moći da radimo efikasnije. Trenutno su aktivnosti vezane za ekskurzije đačke. Znate da je sad period đačkih ekskurzija i primarne aktivnosti sada inspekcije za drumski saobraćaj jeste preventivna kontrola svih tih, ne svih, ali onih koje jednostavno u skladu s kapacitetima koje možemo da iskontrolišemo, kontrolišemo te polaske prije polazaka na đačke ekskurzije, tako da vjerojatno su nas već negdje građani identifikovali kroz te neke aktivnosti, jer malo kasne te ekskurzije kad mi uđemo u kontrolu, jer kontrola traje malo duže. Tako da to je nešto što u narednom periodu inspekcija treba da radi. Nakon toga se vraćamo borbi protiv sive ekonomije koja znatno ugrožava, dodatno i znatno ugrožava prevoznike koji su iznijeli svoje probleme. Kažem vam, što se tiče same pomoći, nadam se da će se realizovati taj program do kraja godine i da će prevoznici stati na noge i da će obnoviti taj vozni park. Paralelno sa tim, nadam se da će krenuti reforma koju smo pričali prije možda 3-4 godine koja se tiče međugradskog saobraćaja, gdje bi trebalo dosta stvari promijeniti od alotmana, upravljanja alotmanima, dodjeljivanja linija na više godina kako bi kod banaka ti prevoznici bili ovako dosta i ozbiljniji i mogli bi da negdje se zadužuju lakše, jer sad trenutno dobijaju linije na godinu dana, ali to je proces koji je započet već unazad 3-4 godine. Imamo jednu ozbiljnu studiju. Naredni korak bi bio taj plan linija i da se dogodi ta reforma konačno koja je očekivana. Dobro. I vi mi kažete za kraj što sada predstoji ovom narednom periodu. Hoćete li čekati i nastaviti sa svojim obimom posla kao i do sada? Ili ćete možda odlučiti da ponovo dignete glas ovog puta u nekoj drugoj formi? Mnoštvo je pitanja gledalaca koje su se ticala toga. Možda i nekih vaših kolega koji su pitali hoćete li ponovo biti na ulicama? Ne bi bio prvi put. Što se toga tiče, prvi put ne bi bilo sigurno, ali pokušat ćemo ipak da razgovaramo prvo. Uvijek treba dati šansu dijalogu, znači prije svega pokušati sa razgovorom. Ako ne ide, onda ide ulica posle toga. Ja sam rođen u Podgorici, živim u Budvi i vjerujte, neprijatno se osjećam kad blokiram Podgoričane da ne mogu da se vrate kući posle radnog vremena. I kad imali smo nekoliko tih protesta, blokirali smo grad i dovodili smo ljude u neprijatnu situaciju da nakon završetka radnog vremena ne mogu da dođu u kući. Nadam se da će ministarstvo ispoštovati
ispoštovati ono što je obećalo i da ćemo na taj način doći do rešenja koje će biti na obostrano zadovoljstvo. Hvala vam najljepše što ste bili gosti emisije Na glas i hvala za vrijeme koje ste odvojili za javni servis. Čuli ste večeras između ostalog o tragediji na Obuzovici, ali o tome kako unaprijediti bezbjednost drumskog saobraćaja u našoj zemlji. Pratite nas i narednog ponedjeljka. Hvala na pažnji.